أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji njemu na seždu padaju. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da uzvišeni gospodar daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje on uzvišeni zavoli. Salavat i selam njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su njega svjesni, koji su mu tekije, jer je Allah u Kur'anu kazao da će samo od onih koji njega budu svjesni bili on primiti dobra djela. Gospodara molimo da budemo od onih koji su iskreni, jer je Allah u Kur'anu obećao da šeitan neće moći nauditi iskrenim njegovim robovima. I gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je znanje dato, jer zaista Allah u Kur'anu rekao da istinski se Allaha boje samo oni koji imaju znanje, koji na pravi način rezonuju stvari u svome životu. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji Tabačkog mešćida, nastavljamo, evo, čuvajući kontinuitet ove naše halki hadisa, da se družimo sa riječima iz Kur'ana Kerima i sa životom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u jednom nastojanju da budemo od onih ljudi koji će biti odani vrijednostima vjere i u nastojanju da budemo makar jedna mala kap dobra u moru stvari koje su možda negativne oko nas, nikako se ne smatrajući boljim od drugih ljudi koji nisu sa nama ovdje, nego bivajući stalno Allahu zahvalan zato što nas je on uzvišen i počastio da budemo od onih koji se okupljaju na njemu najdražim mjestima, to su džamije. Draga moja braćo i poštovane sestre, vjernik, musliman i muslimanka, dok god su živi, ne odustaje od traženja znanja. Ranije smo govorili i puno puta kazali da su tri vrste znanja. Prvo znanje jeste znanje o materijalnim, dunjaličkim, životnim stvarima. Nauka neka, principi neki ovoga svijeta, vještine i tako dalje. I to znanje treba da tražimo kako bismo mogli dostojanstveno da živimo na dunjalku. Druga vrsta znanja jeste znanje o šerijatskim propisima, šta je halala, šta je haram, šta je dozvoljeno, šta je zabranjeno. I to znanje treba da tražimo. I treća vrsta znanja je u stvari ono najvrednije, najvažnije znanje, to je znanje o Allahu, to je svijest o gospodaru svih svjetova. Kad ovog znanja nema, onda i prva dva znanja budu zloupotrijebljena. Jer može čovjek puno da zna i da ima nevjerojatno mnogo informacija, ako nije svjestan ko je istinski znalac, kao što Allah Kur'an kaže wa fawqa kulli dhi ilmin alim, a iznad svakoga koji nešto zna nalazi se Allah koji sve zna. Čovjek može biti uspješan inženjer, doktor, advokat, naučnik, u bilo kojoj sferi života. Ako ne zna ko je taj koji je iznad njega i ko je sveznajući, imat će taj čovjek problem u jednom trenutku svoga života. Možemo imati puno šerijatskog znanja, ali ako ne znamo koliko je velik Allah uzvišeni koji nas je stvorio i koji nas je sa tim znanjem obskrbio, možda se možemo početi smatrati boljim od onih koji nemaju to šerijatsko znanje. Možemo početi osuđivati, donositi neke ocjene, sudove o drugim ljudima, nije naša obaveza. Kao što su nas velikani naučili, na dunjalku postoji džennet i na dunjalku postoji džehennem. U smislu stanja u čovjekovim grudima. Pa kaže ulema, džennet je kada ti sve svoje poslove Allahu prepustiš. A džehennem je kada ti Božije poslove preuzmiješ na sebe. Šta sad ovo znači? Da mi ne radimo ništa, da Allahu prepustimo sve? Naravno, vi to razumijete dobro, jer to su osnovne neke lekcije. Učiš, studiraš, boriš se, upoznaješ svog budućeg bračnog druga, nastojiš da ispuniš sve što je do tebe i onda se na Allaha osloniš.
Dakle, uradimo sve što je do nas i onda nakon toga Allahu prepustimo taj svoj posao. Dakle, to je jedan osjećaj kojeg vjernik, i to je džennet na dunjalu. Uradit ću što je do mene, nakon toga Allahu prepustiti. Pa ako Allah dadne, bit će onako kako je hajr. A džehennem je kada mi na sebe preuzmemo ono što je Allahova ingerencija, ono što je Allahova, uzvišenog Allaha, Dželšanuhu, njegovo pravo. Pa da mi donosimo sudove, da mi nekoga pošaljemo ovdje ili ovdje i tako dalje. I zato, braćo i sestre, ovo znanje o Allahu je temeljno znanje. Njega moramo imati što više u svojim kućama, u svojim mahalama, u svojim džematima, u našem društvu. To znanje mijenja stvari. Uz, naravno, materijalno znanje, uz šerijatsko znanje, da se na pravi način razumijemo. Nije potpuno materijalno znanje, nije potpuno ovo šerijatsko znanje ako nema svijesti o Allahu Dželšanu. Ta svijest kanališe svako naše drugo znanje koje imamo. I zato ovdje, kad podsjećam posebno januare, možda neki studenti dolaze im uskoro ispiti i tako dalje, jedna rečenca, nju je Šejh Ratib Nabulsi puno puta kazao, pa mi je ostala onako upečatljiva, kad kaže, ako želiš dunjaluk, traži znanje. I to kažu svi danas stručnjaci, općenito iskustvo na to kaže. Ako hoćeš dunjalučki da uspiješ, traži znanje, a najbolji ti je savjet, uzmi jednu stvar i u njoj budi vrhunski u tome što radiš. Bolje ti je da budeš vrhunski u jednoj osobini i jednom zanatu, nego da budeš prosječan u 10 stvari. To je tako Allah uzvišeni uspostavio kao zakonitost ovoga svijeta. Ako želiš dunjaluk, traži znanje. Ako želiš ahiret, traži znanje. A ako želiš i dunjaluk i ahiret, opet kaže traži znanje. Allah znanjem uzdiži. Sad smo kazali koje su vrste znanja. I ulema kaže, znanje ti se neće dati, nećeš doći do nekog znanja. Neće se znanje dati nijednim dijelom sve dok mu se ti u potpunosti ne posvetiš. Dakle, ti tek kad se u potpunosti predaš nečemu, možda ćeš dio tog znanja dobiti. A ako se kaže samo djelimično nečemu predaš, nećeš ništa od toga znanja dobiti. Onaj koji istinski znanje traži, ulema nas uči i kaže, nikad neće pomisliti, ja sve znam, ja sam naučio. Nego će uvijek kazati, ja sam innema ene talibul ilm, ja samo tražim znanje. Nema veze, završio fakultet, magistrirao, doktorirao, napisao knjiga, održao 1000 predavanja, u svojoj si oblasti citiran, ljudi te tretiraju, znaš nešto, iz bilo čega, znaš neki zanat, znaš da nešto riješiš, da popraviš auto, da napraviš ljep, da uradiš nešto, nije važno, bilo koja sfera dunjaličkog života, da li je zanat pitanju, da li je nešto iz nauke, da li je bilo koja branša. Sve dok čovjek smatra da nije naučio sve i da ima još da uči, on je na putu istinskog traženja znanja radi Allaha. Onoga trenutka kad kaže ja znam, ja sve znam i sve sam učio, niko nije pametniji od mene, u tom trenutku kaže taj čovjek postaje džahil, neznalca. A kaže ulema da je razlika između džahila, neznalce i onoga koji ima znanje u tome. Što onaj koji ima znanje, on stavi ahiret ispred dunjalka i dobije oboje. Neznalca stavi dunjalka ispred ahireta i izgubi oboje. I zato kad je imamu Šafiji došao jedne prilike, jedan mladić kaže, učitelj, ja želim da učim znanje. Kaže, koliko si siguran u to? Kaže, puno, ubijeđen sam u to. Kaže, jesi siguran da hoćeš da učiš? Kaže, jesam. Dođi, kaže, sine, ovam. I dođe taj mladić i on uzme njegovu glavu i zagnjuri njegovu glavu u neku tu vodu koja je bila blizu njega, u neku kantu. I nakon nekoliko sekundi on njega pusti. I pita ga Šafija, taj velika našeg ummeta, kaže, o čemu si razmišljao dok ti je glava bila pod vodom? Kaže, samo sam razmišljao o tome kako da dođem do zraka, da se spasim, da mogu da dišem normalno. I kaže, imam Šafija, pazite ove mudrosti. Kaže, kada ti želja za znanjem bude bila veća nego želja za zrakom dok ti je glava pod vodom, tada će ti Allah otvoriti bereket u znanju. I zato, braćovi i sestre, mi možemo u svom životu kriviti druge ljude, mi možemo ljutiti se na čitav dunjaluk. Općenito, svako od vas ima svoju životnu priču. Neko je u ovoj priči, neko u drugoj priči. Ali principi neki su uvijek isti. Dakle, mi možemo uvijek nekoga da krivimo, možemo uvijek da se na nekog žalimo i tako dalje. Ali poenta, braćo i sestre, da niko neće tvoje životne probleme riješiti. Da niko neće za tebe tvoju životnu lekciju naučiti. Niko se neće sikirati i plakati za tvoj problem kao što ti to možeš. I niko ne može odlučiti da se tvoj problem riješi kao što ti možeš i trebaš. To je jedna od stvari koju moramo da mijenjamo u svome društvu.
Mi imamo kao narod jedna od odlika našeg naroda, nažalost, narod nisu svi takvi, ali jedna dominantna odlika jeste naučena bespomoćnost. Ste primijetili to? Dakle, ne može bolje, ne može drugačije, mora biti ovako, mora biti patnja, ne može biti lijepo u braku, ne može biti lijepo u prijateljstvu, ne može biti lijepo u odgojeno dijete, ne može biti lijepo u gradu, ne može biti lijepo u državi, mora biti patnja. I mi pristajemo na to. To je jedan, naravno, pogrešan pristup zato što nemamo dovoljno znanja, ni znanja o Allahu, a ni dovoljno znanja ni o vjeri, ni o drugim svakodnevnim životnim izazovima. I zato mi ovdje dolazimo da učimo život poslanika, sallallahu alaihi wasallam, jer nam je on najljepši uzor, najljepša paradigma. Samo jedan mali primjer, to hoću ovom uvodu da s vama podijelim za razmišljanja. Znate, Allah Dželšanuhu nas iskušava nekada sa raznoraznim životnim situacijama, iskušenjima, ljudima, padovima, porazima. To je sastavni dio dunjaličkog života. I Allah nam je uzvišen i dao poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da mi nikad ne pomislimo da možemo do nečega velikog doći bez toga da smo možda više puta u svom životu i pali i klonuli i pomislili da odustanemo. Pa znate kakav je njegov život bio. Nema životnog iskušenja, nema životne situacije, nema životne tegobe da kroz istu ili sličnu nije prošao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Evo navedite nešto. Od toga da je bio jetim, da je ostao bez oca, da je ostao bez majke rano, da je bez djeda ostao. Od toga da je imao iskušenja, da su mu djeca preselila, da ga njegov narod odbijao iako nikad nikome zuluma i nažal nije učinio. Dakle, nema životne situacije, od toga da je imao i Bedr pobjedu, ali da je imao Uhud jedan neuspjeh u tom smislu. Nema životne situacije da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije kroz sličnu ili istu prošao. I zato, braćo i sestre, moramo uvijek imati na umu da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ta naša idealna uzorna paradigma. I ovdje jedan detalj kojeg samo hoću da podijelim, dakle, on treba da nam bude ta nada, da to naše ubjeđenje u našoj životnoj borbi mi jačamo kroz jačanje veze sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se tamo u jednoj predaji da je poslanik alejhi salatu ve selam posudio bio neki imetak od jednog Jevreja. Nakon nekog vremena on je ispoštovao taj dug i vratio je to tom čovjeku. I prošlo je neko vrijeme i taj čovjek dolazi i kaže: idem ja ponovno da dođem do Muhammeda, možda on zaboravio da je on meni posudio nešto, da mi je vratio, pa ću ja tražiti opet, pa ne bi li nešto zaradio. Naravno, njega ne interesuje na koji način. Pokušao je da taj materijalni svoj interes ostvari. I dolazi on, kaže: Muhammede, kaže, nisi mi vratio ono što si mi, kaže, dužan ostao. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: pa vratio sam ti, znam da sam ti vratio, ispoštovao sam tvoje pravo i tvoj hak. I u tom trenutku sa njim je bio Huzeim, jedan od ashaba Muhammed a.s. i kaže: vratio ti je, tako mi Allaha, vratio ti je, znaš da je vratio to što ti je, to je pravo bilo. I nakon toga čovjek kaže: dobro, posvjedočili su ashabi, posvjedočili su ovi ljudi, nije mi prošla ta moja prevara. A poslanik a.s. pita nakon toga, kaže: bolan Huzeime, pa ja sam sam bio kad sam mu to vratio, kako ti govoriš, svjedočiš da sam ja vratio, a nije niko bio sa mnom, znam da sam ja direktno vratio to što je njegovo. Zar, kaže, vjeruješ tako naslijepo? Kaže: Allahu poslaniče, kaže, ja vjerujem da ti Džebrail spušta objavu sa nebesa, a da ne vjerujem kad kažeš da si ispoštovao dug prema nekom čovjeku. E, braćo i sestre, to povjerenje i to ubjeđenje u Allaha Dželšanuhu, a onda i poslanika alejhi selama kao našeg uzora, vjerujte, tu leži tajna naše snage, da to poslaničko svjetlo, da tu vrijednost, da tu dobrotu, da taj kvalitet unosimo u svoj život. To treba da pokušamo koliko je moguće ojačati svi zajedno. Kroz evo jedan drugi primjer, i sad ću ovaj uvodni dio da zaključim. Kada Ahmed ibn Hanbel, velika našeg ummeta, milion ljudi mu na dženazi bilo, i dolazimo pred kraj njegovog života, jedan učenik kaže: da te Allah nagradi, učitelju, za sav tvoj doprinos, za sve što si uradio. Njegov musne 40.000 hadisa sačuvanih ima i zapisanih. Kaže: ko sam, kaže, ja da me Allah nagradi? Ko sam, kaže, ja? A ko sam, kaže, ja da bi pomislio nešto dobro o sebi? Dakle, poniznost do zadnjeg trenutka svoga života. I kaže jedne prilike Ahmed ibn Hanbel tom velikanu, dolaze mu njegovi učenici i kaže on njemu ovako, pita i Ahmed ibn Hanbel, kaže: niste bili prošli put na predavanju? Kaže: gdje ste? Kaže: bili, nisam vas vidio na halki. Pa kaže: bili smo kod tog i tog nekog šeha, drugog učitelja.
Pa kaže, on je dobar, kaže, idite kod njega i slušajte ga. Pa kaže, učitelju naš Ahmed, Ahmed Efendi, kaže, on o tebi ne govori tako kao što ti govoriš o njemu. On o tebi ne govori tako lijepe stvari kao ti o njemu. I onda kaže Ahmed ibn Hanbel, taj velikan, kaže, šta ja mogu što je Allah dao da ja budem njegovo iskušenje? E to je, braćo i sestre, mladići, djevojke, suština. Šta ja mogu i šta ti možeš što je Allah dao da ti to bude životno iskušenje? Možeš da jačaš, da se mijenjaš, da se popravljaš, da se skloniš od onoga što je negativno, da se kutarišeš onoga što te možda sputava i srozava, ali ne smiješ da odustaneš, ne smiješ da kažeš to je takvo, ja sam bespomoćan, ja ne mogu ništa da uradim, da promijenim. E da bismo ovako razmišljali, inspiracija treba da nam bude poslanik alejhi salatu ve selam i da imamo znanje, znanje o Allahu prije svega, onda i znanje o dunjaluku, znanje o svojoj vjeri, da nas Allah pomogne na putu dobra i da nam naše znanje i naša nauka bude ako bude dokaz za nas, a ne dokaz protiv nas. Amin rabbel alamin. Da prvo ću jednu dovu, Fatihu pred duši imamu Buhari, ću hadijsku zbirku čitav li da li la ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 1055. hadisa u poglavlju, odnosno knjizi koja govori povraćenje sunca. Poglavlje glasi Bab salatil kusufi fil mesjid. Poglavlje namaz u džami prilikom povraćenja sunca. Hadis glasi Hadesena Ismail, kale hadeseni Malik, an Jahja ibn Sa'id, an Amrate, binti Abdurrahmana, an Aishete radijallahu anha, enne jehudijeten džajet tes eluha. Pričao nam je Ismail, njemu Malik, prenoseći od Jahja ibn Sejida, a on od Amri, kćerke Abdurrahmanovi, a ona od Aiše, radijallahu anha, Allah bio zadovoljan sa njom, kako je došla neka jevrijka, dakle neka nepoznata žena, zna da je bila iz tog naroda, i postavila jedno pitanje Aiše, radijallahu anha. Faqalet, a'adhekillahu min azabil qabri. Postavila pitanje i nakon što je razgovarala sa Hazreti Aishom radijallahu anha, kaže, ona njoj kaže, Allah da ti dadne utočište od kazne u grobu. A'adhekillahu min azabil qabr. Čuje tu Aisha radijallahu anha, fesejelet Aishetu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. I njoj je to bilo onako interesantno, specifično, nije do tada čula tu formu. I ona je upitala poslanika sallallahu alaihi wasallam i kazala, e'u'adhebu nasu fi kuburihim. Kaže, zar će ljudi biti kažnjavani, iskušavani kad budu bili u svojim kaburovima. Fa qala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem a'idhan billahi min zalike. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao tražim i sam od toga Allahovu zaštitu. I ovdje hadis završava i naravno hadis je jasan, je zgrobit, govori o tome da i ovaj hadis potvrđuje istinitost prema učenju ehlu sunneta da je kaburski azab i patnja u kaburu, iskušenje u kaburu, istina. Međutim, braću i sestre, ovdje bih volio da spomenim, da uvijek, da naglasim. Znate, mi smo puno puta možda i slušali, čitali o tome i znamo da je iskušenje u kaburu istina, znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored dvojice ljudi i stavio pored njih onaj komad drveta i kazao, makar da im olakša se za polaganje računa dok ovo drvo se ne osuši. Pa pitaju šta je Allahu poslaniče bilo? Kaže, njih dvojica se kažnjavaju, a se ne kažnjavaju zbog krupnih stvari. I od sitnica uvijek sve polazi, braćo i sestre. Zato Allah u Kur'anu kaže, vola takrabu zina, ne približavaj se bludu. Jer ako se približiš, nećeš se moći sačuvati. Dakle, od prvog tog lajka, klika, šera, falova, odatle krijeni problem. U onome, što recimo iskušenje naše omladine. Od prvo je one bobe koju ti ponudi neko i ti na to pristaneš misleći da se možeš kontrolisati. Pogotovo djeci govori. U osnovnoj školi je droga, braćo i sestre. U osnovnoj školi djeca i dječaci i djevojčice konzumiraju seksualne odnose. Bez imalo osjećaja. I krene to od sitnica, neki znate. Normalna im je stvar da uzmu marku dvije umjesto užine, odu u kladioncu. I to su izazovi našeg društva. Ne da osuđujemo, ne da krijemo, ne da zastrašujemo, nego da odgajamo tu djecu, da ju usmjeravamo, da kažemo, sine, nemoj da živi život tako, da se za 20 godina uhvati za glavu kakav ti je život. Ja sam vam pričao primjer onoga insana, odnosno one jedne majke koja mi je poslala mail, sjećam se, dobro, godine su, prije nekoliko godina je to bilo. I kada je pitala nakon toga i kazala mi, kaže, samo jedno pitanje, ja sam se, kaže, razvela od svoga muža, toliko smo iskušenja imali.
On je sav naš imetak, sve što smo imali, automobil, stan, sve to je potrošio kako bi mogao da se kocka. I sve je to izgubio, bez svega smo ostali. Ja sam ga napustila nakon toga. Ali kaže, moje pitanje glasi, kaže, hoće li, kaže, naše dijete, naš sin, dječačić koji tek treba u život da uđe, hoće li, kaže, biti dužan da vraća dugove svoga oca, koji je toliko napravio dugova da ne može da ih vrati za čitav svoj život. To je smisao kad Allah zabrani nešto da se ne uhvati za glavu, Allahu robe, za 10, za 20, za 50 godina. Zamisli kako je stanje tog djeteta. Ni krivo, ni dužnost, navraci mu natovario takvo iskušenje. Dakle, od sitnica krene, braćo i sestre. I zato vjernik uvijek ide sigurnom stazom. Sigurnom stazom. I mnogo grijeha Allah kad zabranjuje, kaže, ne približavaj se. Fečteni buh, kad zabranjuje alkohol, kaže, klonite se toga. Nije rekao, eto, možete sjediti za stolom gdje toga ima. Ma kloni se toga. Neću da budem tu. Konzumiram, neću da uđem tu. Dakle, neki principi koje bi trebali da čuvamo koliko god možemo u svome životu. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kažnjavaju se, ali ne zbog krupnih stvari, nego zbog sitnica. Kaže, prvi se kažnjava zato što se nije čuvao od mokraći. I nečisti uvijek u stvari. Možda je klanjao namaz, ali nečisti obavljao namaz. Vote računa, mladići, djevojke. Dakle, od sitnica kreni. Jer zato učim u mektebu da bude čisto tijelo, djelo i mjesto gdje ćemo klanjati. Prva stvar, prvi uslov, preduslov za namaz, da bude čisto tijelo, djelo i mjesto gdje ćemo klanjati. I odatle kreni naš odnos prema Allahu Dželešanu, kad vodimo računa o tome. I drugi se kaže, kažnjava zato što je prenosio tuđe riječi. Prenosio tuđe riječi. Dakle, nije lagao, nije potvarao, nego prenosio, istinu govori, ali mu cilj fitna, smutnje i tako dalje. Kao da nas uzvišeni gospodar preko ovoga primjera podučava poslanik alejhi salatu vesselam, ovo je jedno odnos prema Allahu i odnos prema samome sebi. Ovaj prvi, ovaj drugi odnos prema društvu. Dakle, ako smo nemarni u odnosu prema Allahu, jesam li za svoj namaz ispravan i čist i spreman, kako da budem onda obziran prema drugim ljudima oko sebe? Ako sam nemaran prema tome što govorim, kako da dam doprinos jednome društvu? Dakle, ovaj hadis ima jednu svoju simboliku, naravno, ali ga spominjem da znate da je azabul kabr, dakle, iskušenju kabru, istina prema učenju ehlu sunneta vel džemata, i mi o tome govorimo. U Kur'anu se navodi, ne eksplicitno, ali se navodi ajet u kojem Allah Dželešanu govori i opisuje da će biti vatra izlagana, na primjer, faraonu, njegovoj sviti, gledat će jutrom i noću, sve dok ne dođu do džehennemske patnje i tako dalje. Dakle, to je jedan fenomen kojeg mi vjerujemo, ali isto tako, braćo i sestre, nemojte da klonimo i nemojte da budete goba. Zato spominjem ovo. Postoji uživanje u kaboru, postoji ne'imul džene, nije samo azab i patnja. Postoji, dakle, stanje vjernika kojem će Allah proširiti njegov kabor do te mjere da će postati prostrana dženevska riznica i bašća. Toliko će mu biti ugodno tu da će samo Allah Dželšanu, svaki dan će mu biti pokazivano mjesto koje ga čeka tamo. Požurivat će Allahu obračun, požurivat će Allahu sudnji dan kako bi mogao da dobije svoju nagradu. To je stanje vjernika u džennetu. Mirisom miska će biti ispunjeno. Naravno, ovdje se misli prije svega na ovu nematerijalnu dimenziju, odnosno nešto što je svijet naših duša, znate. Mi nekada mislimo, ima neki koji negiraju, kažu da je to nemoguće otkopa, kabur vidi, kaže, tijelo samo postalo skelet i postalo, ostalo samo kost i tako dalje. Naravno da mi vjerujemo u berzah, boravište duša do njihovog odlaska u džennet ili džehennem, da vjerujemo u onaj svijet i tako dalje. To je naše vjerovanje. To je naše ubeđenje, zato i vjerujemo u proživljenje. Ali, braćo i sestre, imam nekoliko stvari ovdje koje hoću s vama da podijelim, da razmišljam o tome. Imam Kurtubi navodi u svojoj tezkiri, jedno lijepo djelo. Kaže, kada bi umrli im u njihovim kaborovima, bilo rečeno, zaista su vaše kuće naselili drugi ljudi i zaista su vaš imetak podijelili vaši nasljednici i zaista su se vaše žene udale za druge ljude. Oni bi, kaže, samo kazali kad bi mogli da govori, ovi stanovnici kaburova, kad bi mogli da govori, kazali bi وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ زَادِ تَقْوَى. To je kuranski ajet kojim Allah kaže opskrbite se za put, a najbolja je opskrba bogobojaznost. Tek insan kada dođe u kabur vidjet će šta mu je sve na dunjalku prošlo. I zato se spominje u jednom ajetu kada Allah kaže فَإِذَا جَاءَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ قَالَ لَعَلِّي أَرْجِعُ إِلَى الدُّنْيَا لَعَلِّي أَرْجِعُ إِلَى النَّاسِ فَصَدَّقَ. Kada tamo citira ovaj ajet koji kaže Allahu moj, vrati me na dunjaluk da bih ja udjeljivao sadaku. Pa kažu, zašto baš se sadaka spominje?
Zato što kažu sadaka gasi kabursku jazab, kabursku patnju. Tad će tek da vidi to. Zato što sadaka kad je trajna, znam si daš nekom sadaku, uči da u za tebi kad te ne bude. I dolazi se vapi čovjeku kada je u mezaru svome. Zato što kroz sadaku čovjek čisti svoj nijet i iskrenost, a kada mu iskrenost bude bila dobra, bit će mu dobra sva djela. Sadaka je to potvrdila, jer to si dao samo radi Allaha, ne zbog ljudi. A mi znamo zbog koga dajemo, to je naša sada borba svakog od nas lično. I zato, braćo i sestre, dakle, ta jedan odnos prema vjerovanju u kabur, u proživljenje, treba da bude protkan sa našom opreznošću. Sa tim da smo sigurni da će doći i Allahu dželšanu kazna za one koji su loši, koji su nevjernici. Ali Allahova milost je za one koji su vjernici. Ja vas zamolio ovdje, nemojte da upadnemo u zamku koju šetan hoće da upadnemo. A to je da klone naša nada u Allaha, uzvišenog gospodara svih svjetova. Braćo i sestre, molim vas, dakle, kad govorim o ovoj temi, o poslanik alejhi selam kaže, pomračenje sunca, teška je situacija, da te Allah zaštiti kabura, kaburskog azaba. Dakle, poslanik alejhi selam ima, on uči dovu da ga Allah zaštiti od kaburskog azaba. Ali međutim, bez obzira na tu tešku situaciju, pomračenje sunca, iskušenje, šta će da se desi, to izgleda teško, to je podsjetnik na sudnji dan. Naša nada je uvijek u Allaha dželešanu. Zato nas ulema uči, vjernik živi između straha i nade, čita svoj život. Jer kad bi stalno bio u strahu, tada bi postao čovjek potpuno beskoristan, ne bi mogao da bude progresivan. Onda bi rekao, pa što da se ženim kad ću svakako umriti? Pa što da radim kad ću svakako umriti? Mene čeka kaburski azab. Kao na jedan učenik kad je bio u jednoj školi, nije baš redovno učio, bio onako u kampanjaci kad je došao otprilike vrijeme za njega i sad sabralo mu se puno gradiva, on došao, uzeo one knjige i one sveske i kaže on, a zamisli, kaže, ja naučim, a sutra me ne prozove. I onda on zatvori opet. Basta. Najlakše je naći opravdanje da ne radimo nešto. Dakle, šetan hoće tu da se zarobiš u neku kutiju u koju ne vidiš nikakav smisao. I s druge strane, kad bi sad mu govorili Allah je milostiv, Allah je milostiv, Allah će svakom oprostiti. Mene iskreno da vam bude duša zaboli kad vidim onako, bude dženaza neko. Mi imamo nadu Allaha uzvišenog i treba da se nadamo. Ali teško je, braćo i sestre, ti kad imaš namaz i kad čuvaš i se od velikih grijeha i obavljaš svoje obaveze i kada zaista trudi se da živi život, nisi siguran kako šta te čeka kod Allaha. Onda vidiš tako, znate, neko živi onako bojemski, ni u čemu nije se sustezao, ništa nije ostavljao, šta više dijelio je to po društvenim mrežama, taj svoj lagodan stil života i kada ode on sa ovoga dunjalka, njegovi bližnji opisuju i moli Allah dželšanu, mi se u Allaha nadamo i nikoga ne isključujemo. Ali možda vam kažem, vjernik ne može biti neozbiljan. Između straha i nade. Ali kaže ulema, kada dođe kraj čovjekovog života, treba da prevagne nada. Nada da prevagne. I zato Ibnul Dževzi navodi jedan slučaj, možda sam nekad ranije spominjao, kaže, bio jedne prilike na putovanju i svratio jednu džamiju. I tu je džamija bila i da se klanja i da se odmori kao neko konačište i han. Drugačije je to vrijeme bilo. I on je, kaže, svratio tu i malo da odmori i vidi neka dženaza. I kako čuje dženazu, kaže, idem ja da obavim dženazu, da pokupim ja još koji sevap. Iako ne znam kome je dženaza, putnik sam u prolazu. I obavio dženazu, klanjao sa njima, ne zna ni ko je ukopan, ne zna ni kome je dženaza, završilo se sve i ostane on na mezaru i onako spusti se blizu tog kabura i kaže, gospodaru moj, uputi Allahu dovu i kaže, gospodaru moj, ovaj čovjek je krenuo tebi u goste. Ja, kaže, ovoga čovjeka ne znam. On je meni stranac. Ja ga ne znam. Kaže, meni da dođe stranac i neznani gost, ja bi ga, kaže, ugostio, ja bi ga primio. Pa kako tek ti primaš, gospodaru, oni koje ti najbolje poznaješ? Oprosti mu, gospodaru, smiluj mu se. I vratio se on u džamiju nakon toga i zaspi malo da odmori i usnije san i vidi nekog čovjeka u bijelom odjeći, kaže, jesi li, kaže, ti bio danas na dženazi? Kaže, jesam. Kaže, ja sam, kaže, mejit kojim ste danas klanjali dženazu. Kaže, u tom stumu govori. Tako Ibnul Dževzi navodi u svome dijelu. I kaže, tako mi Allaha, gospodar mi je zbog tvoje dove sve grijehe oprostio. Braćo i sestre, mi idemo prema Allahu koji je od plemenitih najplemenitiji. Molim vas da živite sa tim ubeđenjem. Dajte da to, da živimo to, da to ljudima prenesemo, da ljudima bude vjera radost, da im bude snaga. Hasan al-Basri kaže jednu lijepu rečenicu. Kaže, moje ubeđenje, moje mišljenje, da Allah neće kazniti čovjeka kojeg je nadahnuo da govori estagfirullah. Znam si, Allah te nadahne da govoriš estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Allah te nadahnuo, nije to tvoja pamet.
Allah te nadahnu, tvoje srce se ponizilo, priznalo grijehe. Allah te nadahnu. I kaže Hasan al-Basri, moje ubjeđenje da Allah neće kazniti čovjeka koji kaže stagfirullah, koji traži oprost za svoje grijehe. Ali pitanje je da li mi tražimo oprosta, braćo i sestre. I zbog toga vas molim zaista, evo, za razmišljanje. Ovaj hadis nas je podstakao da budemo svjesni svoje prolaznosti, da se pripremamo za svoj boravak u kaburu, kroz činjenje dobrih djela, kroz sadaku, kroz učenje sure Mulk, kroz svako dobro djelo koje je iskreno radi Allaha. Allah najbolje zna šta može sutra da bude munđije, da bude iskup od nekoga grijeha. I još jedna važna stvar koju hoću s vama da podijelim, sa tim ću završiti. Braćo i sestre, mi imamo, na početku sam halki kazao, često imamo taj osjećaj potrebu da krivimo druge ljude za naše životne neke izazove. Molim vas, braćo i sestre, dakle, živimo sa tim ubjeđenjem, sa tom nadom u Allaha, gospodara nebesa i zemlje. To je tako važno, to je tako bitno. Ali isto tako, nemojte da očekujemo da će nas Allah obasuti pogledom svoje milosti u kaburu, pa i na dunjalku i na ahiretu, a bez da mi uradimo svoj dio zadatka. To mi je važno. Mi nekad kažemo, ima Allah, Allahova milost, evo, pa ima kazna u kaburu, ali ima i Allahova nagrada. I Allah će mene spasti. I to je dobro da mi imamo ubjeđenje, da se mi kajemo. Ali vas molim, braćo i sestre, da budemo zaista od ljudi, što je moguće više, koji urade svoj dio zadatka. Ponavljam ovo, primjećujem, to je duh našeg naroda. Nažalost, vidim to i kod mladih ljudi često. Hvala Allahu, vjernici često nisu takvi. Ali važno da to razvijamo u našem narodu kao jedan osjećaj ponosa, kao nešto što je smisao našeg odnosa prema dinu i domovini. Braćo i sestre, mi se Allahu kajemo za svoje grijehe. I mi Allaha molimo. Ali Allah nas uzvišeni poziva stalno da uradimo ono što je do nas. Molim vas, zapamtite. I ti u svom životu, i mi kao narod, gospodar svih svjetova će nas tek pomoći kada ispunimo uzroke za neku pomoć. Vidite kako je stanje umetu poslanika, alejhi selam. Naša braća i sestre u Palestini sami sve prepušteni. Samo Allaha imaju. Znate, mi se nekad u životu previše možda oslonimo, trebamo se pomagati, trebamo komunicirati, da se previše oslonimo na ljude oko nas. Previše se oslonimo na neke faktore oko nas. Molim vas, mladići, djevojke, ovo je poenta, ove priče, ovoga svega što je glavni zaključak. Dajte da se odgaja generacija mladića, djevojaka, ljudi koji komuniciraju, koji se druže, koji se vole, koji se pomažu, ali koji se srcima svojim ni na kog ne oslanju osim na Allaha Đelešanu. To je tako važna poenta, braćo i sestre. Takav insan će ući u kabur. Spominje se u nekim predajama da će Hazreti Omer radijallahu anhu, kada mu dođu meleki prvu ga noć u kaburu, budu pitali ko ti je gospodar, kaže se u nekim predajama, kaže, on će kazati, a ko je tvoj gospodar? Koja je tvoja knjiga? On će kazati, a koja je tvoja knjiga? Braćo i sestre, treba nam to samopouzdanje, treba nam osobnost na Allaha, treba nam ta snaga, molim vas, braćo i sestre, ovaj svijet poznaje samo snagu. Ovo društvo poznaje samo snagu. Jedan princip, nekad sam od svojih učitelja to čuo, kad je princip žabe. Budi, kaže, toliko velik da te ne mogu progutati. I to mi kao narod, dakle, nema pravdanja, nema dodvoravanja, nema ponižavanja, snizhodljivosti. Molim vas, braćo i sestre, mladići, djevojke, ako te neko poštuje, komuniciraj sa njim, druži se, radi, privređuj. Ako te ne poštuje, moraš mu postaviti granicu i dati mu do znanja da ti si to primijetio. I to moramo kao narod da naučimo. Moramo to kao pojedinci da se odgojimo na tome. Znate, mi danas sam vidio, ovo sam potaknuo, danas se priprema za halku i jedan prijatelj mi posla, kaže, pogledaj kako smo mi civilizirani, u Beogradu tamo neki mural onog njihovog tamo jednog zločinca, u Zagrebu mural onoga drugog zločinca tamo, a mi smo kada napravili mural Mihaela Schumachera, mislim, jedan veliki dobročinitelj tako dalje za naš grad. Ali pravo bi bilo, braćo i sestre, da smo napravili mural Halide Begovića, Izeta Nanča, Safeta Hadžića, nekog u 9 heroja. Znate, odgajaju nas stalno na tome, kaže, ne treba tenk da bude blizu neke škole. Stalno nas postiču na to, budite slabi, budite zaboravni, budite naivni, a ovi sa strana pripremaju se stalno na nešto što je najgori. Ja, braću, nikog ne obeshrabrujem, samo govorim da mi kao Bošnjaci, muslimani, mi moramo da živimo sa nadom u Allaha. Mi idemo plemenitom gospodaru, mi vjerujemo u kaburski azab. Mi znamo da će nevjernici biti kažnjeni tamo. Mi se nadamo Allahu i milosti u džennetu i u kaburu. Ali isto tako, dok smo ovdje živi, radimo sve što je do nas, da do nekog belaja i većeg iskušenja ne dođe. E to je sada ta svijest koju moramo da mijenjamo. I zato je kao pojedinac, kad slušaš o kaburskom azabu, kad slušaš o pomračenju sunca, shvatiš da ti u trenutku teškoće samo Allah ostaje.
ni istok ni zapad, ni ovi ni oni, samo ti Allah ostaje i ono što si od dobra uradio, ono za što se pripremio. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, molim Allah da nas ojača, da nas osnaži. Molim vas, braćo i sestre, nema bespomoćnosti. Nemojte kukati, nemojte očekivati da vam drugi riješe probleme. Nemojte očekivati da drugi za vas dove više nego vi za sebe. Nemojte očekivati da drugi misle na vas više nego vi na sebe. I kada budemo mi kao pojedinci bili jaki, zreli, svjesni, onda možemo dati društvu neku dodatnu vrijednost. Da nas Allah na tom putu pomogne, amin, rabbel alamin. Auzu billahi minash shaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, molimo te za džennet i svako djelo koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehenneme i svako djelo koje džehennemu približava. Molimo te, gospodar, čuvaj nas od vatre, čuvaj nas od iskušenja u kaboru, čuvaj nas, gospodar, od svega onoga što podnijeti ne možemo. Molimo te, gospodar, pomozi nas na putu dobra. Allah, čuvaj nas od svakoga zla. Molimo te, gospodar, čuvaj nas nad zemljom, čuvaj nas po zemlju, čuvaj nas kad tebi krenemo. Allah, zaštiti nas od oholosti, zavidnosti i svake druge duhovne bolesti. Ojačaj nas, gospodar, osnaži nas, gospodar, nemoj da se ni na koga oslanja u našim životima osim na tebe, uzvišenog gospodara svih svjetova. Molimo te, gospodar, pomozi nas na dunjalu, pomozi nas na hiretu. Allah, koji je bolestan zdravljem, podar, koji je tužan, ti mu tugu razgali. Ko nešto očekuje, podar mu očekivanje njegovo. Ojačaj umet Muhammed a.s. Obskrbi umet Muhammed a.s. Pomozi braći i sestrama u Palestini, u Gazi, gospodar naš. Molimo te, gospodar, olakšaj hal umetu Muhammed a.s. Daj nam da budemo dio rješenja, ne dio problema. Molimo te, gospodar, osnaži naš um, osnaži naša srca, osnaži naša tijela. Molimo te, gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinov neće koristiti. El Fatiha.